po našem mišljenju puno je važnije i puno se tiče vitalnog interesa Republike Srpske problem Trgovske gore, koji niko neće da pomine i koja je tabu tema, problem uvoza otpada iz Padove na područje Drvara. Zamislite, to uveze firma koja i ima adresu na opštini Drvar, odnosno na zgradi opštine Drvar, Titova 1, pa se mislimo da su to puno aktuelnije i puno važnije teme za građane, ako već govorimo o srpskim nacionalnim interesima, problem smještanja migranata u krajiške srpske krajeve koji su na području federacije. Naravno, gospodo, nećemo imati priliku o tome da raspravljamo o tim temama, jer su to teme koje žuljaju srpskog člana predsjedništva. Pa o tim krucijalnim i značajnim temama se normalno da se bavimo. I mi, narodni poslanici, i naša vlada, i srpski član predsjedništva. Međutim, da bi došli do ove sjednice vitalnog entitetskog interesa, srpski član predsjedništva mora da bude preglasan po nekom pitanju. Ako se to desi u tim vrstama, da kažem, u tim oblastima, jasno je da će sigurno doći do upućivanja u Narodnu skupštinu da se zaštiti vitalni nacionalni interes.